Ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić potvrdio je da su četvorica srpskih kriminalaca uhapšeni juče oko 17 časova u jednom restoranu u Valensiji bez pružanja otpora. Akcije prethodila jednogodišnja zajednička potraga španske i naše policije. Među uhapšenima je i poslednji odbegli pripadnik zemunskog klana Vladimir Milisavljević zvani Budala, koji je zbog učešća u ubistvu premijera Zorana Đinđića u odsustvu osuđen na 35, a za druge zločine na 40 zatvorskih godina. Iako nema zvanične potvrde o smrti preostala dva člana Milana Jurišića i Ninoslava Konstantinovića, ministar Dačić ocenjuje da kriminalni klan Zemunaca više ne postoji. Ja sam zaista ponosan što za vreme dok sam ja ministar unutrašnjih poslova su pohapšeni gotovo svi članovi zemunskog klana. Luka Bojović, jedan od najtraženijih kriminalaca sa Interpolove liste, prilikom hapšenja imao je lažni litvanski pasoš, ali nije uspeo da prevari španske policajce. Bojovićevo i hapšenje njegovog kuma, Vladimira Mijanovića, kao i glavnog egzekutora Siniše Petrića, rezultat su borbe u kojoj se Srbija odlučno upustila i u tome sarađivala sa međunarodnom zajednicom, zaključuje predsednik Boris Tadić. Ako se pojave, pokažu kao tačne i druge informacije o hapšenjima i lociranjima kriminalaca, pored onih koji su u Srbiji uhapšeni i već pravo osuđeni na višegodišnje, višedecenijske kazne zatvora, mi ćemo biti jedna od retkih zemalja u regionu koja je taj problem praktično stavila pod kontrolu. Novinar nedeljnika Vreme Miloš Vasić u izjavi za RTB ocenio je da su vesti iz Španije svakako dobre. On ipak ne deli optimizam naših najviših zvaničnika. Zemunski klan, onakav kakvog znamo iz 2003. je verovatno razbucan, ali je na njegovo mesto isto trenutku uskočio, ne znam, klan Luke Bojovića, pa se tu pojavljuje Darko Šarić, koga još uvijek nešto viklamo okolo. Jednostavno, dokle god oni imaju toliko novca, dotle će biti organizovano kriminala i bit će veoma ozbiljna opasnost. Dakle, ja ne bi bio toliki optimist. Državni sekretar u Ministarstvu pravde Slobodan Homen najavio je da će Srbija od španskih vlasti zatražiti hitno izručenje uhapšenih kriminalaca. Neizvesno je hoće li oni stići u Beograd do 6. marta, za kada je zakazan nastavak sudskog procesa u kojem se Bojoviću i Milisavljeviću sudi zbog pokušaja ubistva Andrije Draškovića i još tri osobe 2004. godine. U tom procesu sudi se i Sretku Kaliniću i Milošu Simoviću, a oni su već u pritvoru specijalnog suda.